zasedali odbornici Skupštine u Irigu. Tranzitni centri oko Šida spremni za prihvat migranata. Uskoro oštrije kazne protiv nasilnika. Više novca za invalidnu decu i porodilje. Novi drenažni sistem za novu sportsku halu u Inđiji. Inđijski karatista Miloš Đaković odličan na Balkanskom prvenstvu za seniore. U četvrtak na oblačenje s kišom, maksimalna temperatura 13 stepeni. Za četvrtak je zakazana sednica Skupštine opštine Inđija. Posle prošlonedeljnog zasedanja bilo je jasno da će nova sednica morati uskoro da se održi, a sem tačke dnevnog reda koja se odnosi na formiranje nove odborničke grupe, članovi Skupštine će razmatrati i sastav i imenovanje opštinske izborne komisije. U Inđiji sutra, a u Irigu je danas održana sednica Skupštine opštine. Na dnevnom redu našlo se 13 tačaka. Odbornici Skupštine opštine Irig zasedali su 42. put u tekućem sazivu i raspravljali po 13 tačaka dnevnog reda. Prva i najvažnija bila je donošenje odluke o prvom rebalansu budžeta opštine Irig za 2016. godinu, a sem toga članovi opštinske skupštine doneli su i odluku o eksternoj reviziji završnog računa budžeta opštine Irig za prethodnu 2015. godinu. Odluku o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Irig i odluku o izmenama i dopunama odluke o lokalnim komunalnim taksama. Također na dnevnom redu bila je i odluka o izmenama i dopunama odluke o utvrđivanju doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta, kao i odluka o skidanju useva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini koje se nalazi na teritoriji ove opštine. Odbornici Iriške skupštine su se potvrdno izjasnili i po odluci o određivanju nadležnog organa za sprovođenje postupka javnog nadmetanja, odnosno prikupljanja ponuda za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. U tranzitnim centrima u Šidu i Adaševcima mnogo je manje migranata koji prolaze kroz Srbiju. U prihvatnim centrima nema gužve niti problema. U prihvatnom centru u Šidu nalazi se trenutno 400 ljudi. Najviše ima Sirijaca, dok je manji broj Iranaca, Marokanaca i Afganistanaca. Kroz taj tranzitni centar ovih dana prođe oko 500 migranata, što je znatno manje u odnosu na recimo januar ove godine, kada je dnevno znalo da prođe oko 3500 ljudi. Oko podneva put Hrvatske iz tog centra otišao je voz sa oko 500 migranata, koji su podobni da nastave dalje putovanje, a to znači da su državljani Sirije ili Iraka, da su registrovani i da su izrazili nameru za traženjem azila u Nemačkoj ili Austriji. Na železničkoj stanici u Šidu primetna je grupa migranata koja kod punktova UNHCR-a traži pomoć ili savjet lekara. U prihvatnom centru u Adaševcima kapaciteta za oko 1000 ljudi trenutno je svega 70 izbjeglica. Oni će autobusima biti prevezeni do Šida, a potom vozom u Slavonski Brod. Po novim hrvatskim pravilima u tu zemlju svega 500 migranata dnevno bit će prevezeno. U cilju efikasne borbe protiv nasilja u porodici i zaštiti u krivično zakonodavstvo Srbije, uskoro bi trebalo da bude uvedena dva nova krivična dela, proganjanje i seksualno uznemiravanje, a bit će donet i zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji će predvideti oštre mere protiv nasilnika. Krivično delo proganjanja odnosi se na situacije u kojima neko u dužem vremenskom periodu proganja osobu i time joj narušava životni stil tako što je prati ili uznemirava putem društvenih mreža ili na neki drugi način. Kod seksualnog uznemiravanja javlja se situacija da neko iskorišćava svoj položaj nadređenosti i podređenu osobu u, na primjer, poslovnom smislu, na bilo koji način uznemirava kontinuirano. Recimo tako što priča lascivne viceve ili je dovodi u poziciju da joj bude neprijatno, a sve koristeći odnos između polova. Zakonom o sprečavanju nasilja u porodici biće uvedena obaveza policije da izađe na lice mesta istog trenutka kada dobije prijavu od bilo koga da je izvršeno nasilje i da spreči isto i napravi procenu rizika da li nasilje može da eskalira. U skladu sa tom procenom policija bi trebalo da gotovo obavezno udalji nasilnika, a imaće i mogućnost da ga liši slobode i odredi mu zadržavanje od 48 sati.
Ovim zakonom biće ispravljena velika nepravda prema žrtvama porodičnog nasilja koja se svakodnevno dešava, a to su situacije u kojima nasilnik ostaje u porodičnom domu, a žena sa decom beži od njega u sigurnu kuću i neizvesnost. U toku prethodne godine u Srbiji su u porodičnom nasilju ubijene 34 žene, većina njih je i ranije prijavljivala nasilje, dok se Savetovalištu za borbu protiv nasilja u sigurnoj kući u 2015. javilo za pomoć oko 3.500 žena. Prema statistikama, svaka treća ženska osoba u Srbiji doživi neki vid nasilničkog ponašanja. Operativnim radom Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici pronađena je osoba koja je nepun sat ranije u jednom od gradskih dispanzera pokrala pacijenta. Dok je 48-godišnja žena iz Sremske Mitrovice bila na pregledu, druga pacijentkinja, 29-godišnja žena iz jednog sela kod Mitrovice, je iz njene torbice uzela više hiljada dinara. Nakon krađe ona je mirno nastavila do laboratorije na dalje analize, ali je nakon izlaska u hodniku sačekala policija. Osumnjičena je odmah priznala delo i vratila ukradeni novac koji je sakrila ispod odeće, a protiv osumnjičene biće podneta krivična prijava. Poreski obveznici od sada isključivo elektronski podnose prijave poreza na premije neživotnog osiguranja, doprinosa za osnivače, odnosno članove privrednih društava, samooporezivanje fizičkih lica, poreza na dobit, po odbitku i poreza na dobit po rešenju. Svaki korak ka pojednostavljenju procesa podnošenja prijava, odnosno prelazak na elektronski način komunikacije, kao i unapređenje elektronskih servisa su izuzetno važni za ukupni napredak i poboljšanje usluga koje Poreska uprava pruža građanima i privredi. Poreski obveznici od sada isključivo elektronski podnose prijave poreza na premije neživotnog osiguranja, doprinosa za osnivače, odnosno članove privrednih društava, samooporezivanje fizičkih lica, poreza na dobit po odbitku i poreza na dobit po rešenju. Korisnička uputstva za podnošenje ovih prijava sukcesivno se objavljuju na sajtu Poreske uprave. Za detaljne informacije obveznici se mogu obratiti kontakt centru Poreske uprave na broj telefona 0700 700 007. Deca sa invaliditetom u buduće će primati dečiji dodatak uvećan za 50% u odnosu na ostale korisnike. I to je još jedan vid podrške njihovim porodicama koji predviđa nacrt zakona o finansijskoj podršci porodicama s decom. Tvorci propisa o finansijskoj podršci porodicama s decom koja imaju neki vid invaliditeta uprkos mnogobrojnim kritikama javnosti nisu odustali od zahteva da dete, ukoliko ne ide redovno u školu, neće biti na listi primalaca dodatka. Osnovna škola je obavezna, a dečiji dodatak nije mera socijalne politike. Deca sa invaliditetom u Srbiji u buduće će primati dečiji dodatak uvećan za 50% u odnosu na ostale korisnike. Povećan je i broj godina za primanje novca za najmlađe. Ovo pravo može da ostvari četvoro dece iz porodice, a novina je to što kada jedno dete izađe iz prava, može da ga dobije sledeće. Zakon će trajno ukinuti zloupotrebe i olakšati pre svega prava porodilja. Već su uvedene dve nove kategorije kojima će biti isplaćivana nadoknada za vlasnice poljoprivrednih gazdinstava i zaposlene na privremenim i povremenim poslovima. Novo pravilo je i da porodilje direktno dobijaju novac, a ne da ga, kao do sada, država uplati tek kada poslodavac traži refundaciju. Prosek primanja porodilja u našoj zemlji je 62.000 dinara bruto, što znači da nijedna žena nikada nije radila na minimalcu. Činjenice su ipak malo drugačije. Mali procenat žena prima enormne sume i to su one koje su se snašle, dok ostale dobijaju koliko im pripada. U četvrtak će početi isplata zanatskih penzija. Korisnici vojnih i poljoprivrednih prinadležnosti u subotu će dobiti ček, a penzioneri dobijaju sredstva za februar.
U martu će početi radovi na obnovi starog objekta osnovne škole Dobrosav Radosavljević Narod u Mitrovačkom selu Zasavica. Plan je da rekonstrukcija bude završena do kraja ove godine, a za uređenje škole sredstva od 5,6 miliona dinara obezbeđena su iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine. Sa lepim vremenom nastavljaju se i radovi na novoj sportskoj hali u Inđiji. Problem podzemnih voda rešava se postavljanjem novog drenažnog sistema, posle čega će se nastaviti sređivanje suterenskih prostorija. To se očekuje kroz desetak dana, izjavio je zamenik direktora Direkcije za izgradnju opštine Inđija Milivoje Simić i dodaje da su prve dve faze radova pri samom kraju. Prve i druge faze, one su negde na nivou završenosti oko 80 do 85% kod oba izvođača. U suštini su ostali radovi samo u suterenskom delu prostorija, sve iznad sutera, znači iznad kvota nula je završeno, već su postavljene i tribine, parket, semafori, teleskopske tribine, ozvučenje, sve to već urađeno. Ostalo je da se uradi suteren sa pratećim prostorijama tehničkim u suterenu i određenim instalacijama i da se objekat veže normalno na trafostanicu koja će biti izgrađena u sklopu ovog partnernog uređenja. Karatista inđijskog železničara Miloš Đaković uspešno je startovao u seniorskoj konkurenciji. Na balkanskom prvenstvu nije se domogao postolja, ali je zabeležio odličan nastup. Odličan nastup karatista inđijskog železničara Miloša Đakovića nije mu bio dovoljan za pobedničko postolje na balkanskom seniorskom prvenstvu, koje je održano minulog vikenda u Istanbulu. On je u prvom meču pobedio Rumuna Gogolosi Marijana Florina 3-2, u drugom meču istim rezultatom reprezentativca Bosne i Hercegovine Edina Širića, da bi u četvrtfinalnoj borbi izgubio od Makedonca Emila Pavlova 1-3, koji je kasnije osvojio zlatnu medalju u kategoriji do 60 kg. Pavlov je povukao Đakovića u repasažnu borbu za treće mesto, u kojoj je savladan od iskusnog Okesa Tasoglua iz Turske 1-6. Miloš je iz mlađih seniora izborio status seniorskog reprezentativca i ovo mu je debitantski nastup na balkanskom prvenstvu. Košarkaši Srema i Sremske Mitrovice sa pola snage ubedljivo su savladali ekipu Beko iz Beograda 96-67 po četvrtinama 28-20, 13-12, 28-20 i 26-15. Od početka utakmice Mitrovčani su diktirali tempo, pa gosti nisu ni na trenutak pripretili. I na ovom meču najbolji pojedinac je bio kapitan Đorđić sa 24 poena, a pratili su ga Vasiljević sa 19 i Kojić sa 15 poena. Srem je zadržao četvrto mesto na tabeli druge lige Srbije sa bodom manje od Dunava i Starih Banovaca i Plane, te dva od lidera Dinamika iz Beograda. U narednom kolu Srem gostuje u Pirotu istoimenoj ekipi. Treće kolo Kupa Srbije za pionire, kadete i mlađe juniore razrešilo je sve dileme oko konačne liste učesnike finala Kupa u streljaštvu, koje će se održati 26. i 27. marta u Smederevu, a pravo učešće je steklo 10 najboljih takmičara u svakoj kategoriji. Odličnim nastupima na trećem kolu finale obezbedilo i 5 strelaca inđijske mladosti, pioniri Veljko Mihajlović i Strahinja Bojić, pionirka Anđela Kužet, kadet Dimitrije Gaćeša i kadetkinja Anastasije Gaćeša. Anastasija je uspela da se za finale plasira i u konkurenciji mlađih juniorki, pošto je sa 395 krugova postigla svoj najbolji rezultat i osvojila prva mesta i u konkurenciji kadetkinja i u konkurenciji mlađih juniorki. Ona je sa 2 zlatne medalje i najuspešnija takmičarka trećeg kola. Sezona u streljaštvu je u punom jeku, a naredno takmičenje je finale Lige Vojvodine za kadete i mlađe juniore, koje se održava u Novom Sadu 6. marta. Kako nema velikih vremenskih oscilacija, tako je i stanje na rekama u domenu srednje visokih i u poređenju sa prethodnim danima skoro nepromenjeno. Sava kod Mitrovice visoka je 6 metara, Dunav kod Slankamena 4 metra i 17 cm. Narednih dana nivoi reka u manjem porastu. U četvrtak se očekuje na oblačenje s kišom, prvo na zapadu i severozapadu, koje će se tokom dana proširiti na celu zemlju. Na planinama će padati sneg. Temperatura vazduha iznad proseka za početak marta. Jutarnja 5, najviša dnevna 13 stepeni. U petak će biti umereno do potpuno oblačno, pre podne mestimično sa slabom kišom, na planinama sa susnežicom, dok se posle podne očekuje prestanak padavina i razvedravanje.
temperatura u manjem padu, minimalna 5, maksimalna 9 stepeni. U subotu će biti pretežno sunčano i toplije vreme. Najviša dnevna temperatura 14 stepeni, vetar slab južni. Od nedelje promenjivo i toplo sa čestim prolaznim naoblačenjima i kišom. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima u četvrtak 3. marta savjetuje se izvesna opreznost. Od meteoropatskih reakcija moguće su neraspoloženje i glavobolja. Znači, neophodna je dodatna pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Zasedali odbornici Skupštine u Irigu. Tranzitni centri oko Šida spremni za prihvat migranata. Uskoro oštrije kazne protiv nasilnika. Više novca za invalidnu decu i porodilje. Novi drenažni sistem za novu sportsku halu u Inđiji. Inđijski karatista Miloš Đaković odličan na Balkanskom prvenstvu za seniore. U četvrtak na oblačenje s kišom, maksimalna temperatura 13 stepeni. Ovako informativna redakcija radio i televizije Mega iz Inđije videla drugi martovski dan. Bilo bi to sve u sredu za Srem danas. Hvala vam što nas pratite.